Poštovani gledalci, vi pratite Dnevnik za petak 6. novembar, a evo i današnjih najvažnijih tema. Nastavak izgradnje kanalizacione mreže uslediće na proleće, a najpre u okolini Doma zdravlja. U ponedeljak počinje remont kotlarnica u Vidovdanskoj i Dunavskoj ulici u Bačkoj Topoli. Evropski dan pravilne ishrane i kuvanja sa decom biće obeležen 8. novembra, a u toku je prijavljivanje za učešće na 7. po redu otvorenom prvenstvu Bačke Topole u šahu. Za naredne dane prognostičari najavili jutra hladna i vedra, ponegde sa slabim mrazem. Tokom dana biće sunčano i prijatno vreme. Juče postignutog dogovora između predstavnika Skupštine stanara stambenih zgrada priključenih na gasnu i kotlarnicu na mazut i firme za hemijsko i mehaničko čišćenje kotlova iz Vrbasa, od ponedeljka će početi remont kotlarnica u Vidovdanskoj i Dunavskoj ulici. Kako saznajemo od predstavnika Skupštine stanara, priprema kotlova za grejanje 480 stambenih jedinica trajaće do 5 dana i koštaće oko 1.800.000 dinara, što će korisnici usluga grejanja plaćati u više rata, što je i prethodnih godina bila uobičajena praksa. U ovoj godini je završena kanalizacija u sportskoj delu Prvomajske ulice, kao i na prostoru kod javnog preduzeća Tržnica. Nastavak ovog projekta, koji sprovodi javno preduzeće Komgrad, najavljen je za proleće u reonu oko Doma zdravlja. Iz ovog komunalnog preduzeća pozivaju zainteresovane da se jave službi za vodovod i kanalizaciju u radnim danima od 7 do 14 časova i raspitaju o uslovima i načinu priključivanja na gradsku kanalizacionu mrežu. O ovoj temi govorio je i direktor javnog preduzeća Komgrad Zoltan Sombati. Priključivanje, znači kad smo završili kanalizaciju, na tim deonicama smo imali jako puno zainteresovane građane koji su bili zainteresovani da se priključe na tu kanalizacionu mrežu, jer to su delovi grada gde su teren najniži i tamo je kopanje septičkih jama je skoro nemoguće zbog podzemnih voda. I kad smo završili tu kanalizaciju i kad smo dali vest da možemo da priključimo građane na tu novu deonicu kanalizacije, oni su se masovno javili sa iz tog dela, znači skoro svi se javljaju da hoće da se priključe i onda dođu u Komgrad, pravim ugovor s njima i mi vršimo posle priključivanje svake zgrade na tu kanalizaciju i ja mislim da je to bila jedna uspešna akcija i da je dobro određena lokacija gde treba da se proširuje ta mreža, kanalizacijona mreža. Koja je cena priključka i na koji način može da se otplati? Faktički cena priključka je grubo 500 eura. To možemo da dajemo i na rate, znači tu nema nikakvih problema. Kad građanin dođe kod nas, mi nudimo razna rešenja za priključak i za plaćanje tog dela i moram da kažem da faktički tu deo plaća i mesna zajednica i opština, znači da građanin ne treba da plati pun iznos, to je samo pripadajući deo koji pripada na njega. Nakon 7 do sada održanih radionica Kancelarije za prevenciju institucionalnog smeštaja, očit je napredak okupljenih pojedinaca sa područja opštine, a rad se u okviru ovog pilot projekta nastavlja i naredne nedelje. Detalje iznosi koleginica Snežana Radovanović-Petrović u svom prilogu. Za 12. novembar najavljena je 8. po redu radionica ove kancelarije. Predstavnici stručnog tima koji sa 12 lica i članova njihovih porodica aktivnosti održavaju 2 puta mesečno ističu da su korisnici ove preventivne usluge rado dolazili na obuku, sklopljena su nova prijateljstva i novi socijalni kontakti. Samoposluživanje, razvoj govora i motornih sposobnosti, socijalizacija neki su od sadržaja radionica u kojima psiholozi i pedagozi, odnosno socijalni radnici, sprovode individualnu i grupnu edukaciju. U skladu sa očekivanim potencijalima pojedinaca, evidentan je i napredak, saznajemo od članice stručnog tima psihologa u Centru za socijalni rad opštine Bačka Topola i Mali Iđoš, Zorice Mastilović.
Mi smo se trudili, s obzirom da je ovo mala grupa, ali da negde objedinimo u smislu, znači, da bude što moguće bliža grupa, kažem, pa se tako uključe, znači, odrasla lica, znači, mlada odrasla lica, recimo. Imamo, nažalost, i lice sa višestrukim poteškoćama zdravstvenim, lice koje su umereno do teže mentalno ometena. Sa njima, ponavljam, se sprovodi individualni rad, ali ono što možemo zajednički da uočimo, to je da su ova lica od neke te svoje pasivne pozicije u porodici, samim stimulisanjem, kažem, očuvanih sposobnosti i zajedničkim radom, postrekivanjem, doprinu onako nekom poboljšanju svoje samostalnosti. Naprimjer, to se najbolje vidi u pripremi nekih osnovnih životnih veština, recimo pripremanju obroka, nekih, kažem, pa i tako tih kreativnih radionica, da se zaista vidi da oni iz radionice u radionicu postižu zaista napredak. Mnogi od njih nisu bili upoznati sa raznim didaktičkim materijalom koji mi sprovodimo i, kažem, tako da su zaista uz neko oduševljenje prihvatili svaki zadatak koji im se ponudio. Naravno, kažem, u okviru grupnog rada, znači, su negdje razvili tu svoju, taj takmičarski duh, i da se zaista vide da su se negdje pokrenuli, da kažem, iz te svoje pasivne pozicije koje imaju u porodici, a i članovi porodice također njih posmatri sad iz jedne druge uloge, gdje vide da su i oni korisni, da oni imaju tu, kažem, mogućnost da se osete i važni, da imaju neku svoju ulogu, znate. EU IPA projekat Otvoreni zagrljaj doma za lica ometena u mentalnom razvoju Othon realizuju se u partnerstvu sa Asocijacijom za razvoj opštine Bačka Topola. Ugovor o realizaciji projekta sa delegacijom Evropske unije potpisan je juna prošle godine. Ukupna vrednost ovog projekta je 207.800,31 €, od kojih Evropska unija obezbeđuje sufinansiranje 82,64% vrednosti projekta. Evropski dan pravilne ishrane i kuvanja sa decom biće obeležen 8. novembra. Stručnjaci upozoravaju da preko 60% dece koje imaju prekomernu telesnu težinu i gojaznost do puberteta i kao odrasle osobe budu gojazni. U Srbiji je gojaznost kod dece u porastu kao i kod odraslih. Istraživanje zdravstvenog stanja stanovništva Srbije iz 2013. godine je pokazalo da je u odnosu na 2006. godinu povećan procenat gojazne dece uzrasta od 7 do 14 godina sa 8,5 na 13,7%. Stručnjaci upozoravaju da je prekomerna težina i gojaznost u dečijem uzrastu vodeći uzrok prevremene onesposobljenosti i smrti, kao i faktor rizika za razvoj srčanih bolesti, dijabetesa i karcinoma u odraslom dobu, ali sve prisutnijih u dečijem uzrastu. Gojaznost se može prevenirati. Važno je od najranijeg uzrasta učiti decu šta je pravilna ishrana i pomoći im da ovladaju osnovnim veštinama zdrave pripreme obroka, jer navike u ishrani usvojene u ranom uzrastu se nose kroz ceo život. Fondacija Registar nacionalnog internet domena Srbije sutra organizuje besplatnu pitajte.rs radionicu o svemu bitnom za nastup u internetu. Učesnici radionice bit će u prilici da se o svemu konsultuju neposredno sa internet profesionalcima. Program je namenjen vlasnicima malih i srednjih preduzeća, preduzetnicima i pojedincima iz Subotice i okoline koji žele da unaprede svoje znanja u oblastima prava, razvoja poslovanja, internet marketinga, kreiranja sadržaja i srodnih tema vezanih za nastup na internetu. Učešće je besplatno, a svi zainteresovani mogu da se prijave na sajtu www.pitajte.rs. Radionica će biti održana u hotelu Galerija od 10 do 14 časova. Prvoj novembarskoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi u Bačkoj Topoli prijavilo se 66, a krvi moglo dati 58 lica. Na listi su od juče i 3 nova davaoca, prikupljeno je ukupno 29 litara i 580 mililitara krvi. U četvrtak 12. novembra akcija će ponovo biti održana u Bačkoj Topoli, a na terenu će biti službe subotičke transfuziologije. Davaoce od 8 do 10 časova očekuju u sedištu Crvenog krsta. Dan kasnije, ekipa novosadske transfuziologije biće u Bajši i Gunarošu.
U ponedeljak 9. novembra od 9 do 16 časova zbog planiranih radova na elektromreži struje neće biti u naseljima Bogaroš, Pobeda, Svetićevo i Kavilo. U obaveštenju ovdašnjeg pogona elektrodistribucije Subotica u istim naseljima radove nastavljaju i 10. novembra od 8 do 16 časova. Istovremeno, u utorak 10. novembra bez struje će ostati stanovnici cijelog naselja Zobnatica, Karađorđevo i Mali Beograd. Radovi će se odvijati od 8 do 14 časova. A iz javnog preduzeća Komgrad obaveštavaju korisnike usluga da će zbog predstojećeg državnog praznika Dana primirja u Prvom svjetskom ratu sreda 11. novembar biti neradni dan, te se kućno smeće tog dana neće iznositi. Ostale službe funkcionisaće po sistemu dežurstva. Prelazimo i na najvažnija sportska dešavanja. Utakmica 6. kola druge lige Srbije za košarkašice između Topolčanke i Akademika iz Srbobrana igra se večeras u sali škole Čaki Lajoš. Košarkaši Topole u nedelju 8. novembra će biti u Srbobranu, gde ih od 19.30 očekuje susret sa domaćom ekipom Akademik. A sutra i u nedelju na rasporedu su i fudbalski mečevi, i to 13. kola Srpske lige Vojvodina. Bačkotopolski TSC ugostiće sutra od 13 časova na gradskom stadionu ekipu Radničkog iz Nove Pazove. U toku je prijavljivanje za učešće na 7. po redu otvorenom prvenstvu Bačke Topole u šahu, koje će ove godine biti održano od 23. novembra do 11. decembra. Organizator prvenstva je Skupština opštine Bačka Topola i opštinska organizacija Crvenog krsta uz podršku šahovskih klubova Bačka, zatim Bačka Topola, kao i s pomoć šahovskog kluba Žak i Jožef iz Stare Morevice. Turnir će se odvijeti u prostorijama Crvenog krsta, a igraće se u 9 kola po švajcarskom sistemu ponedeljkom, sredom i petkom od 18 časova. Očekuje se učešće svih registrovanih igrača sa područja opština Bačka Topola, Subotica, Mali Iđoš, Senta, Kula, Ada, Bečej, Srbobran, Vrbas, Sombor i Kanjiža. Nagradni fond iznosi 36.000 dinara raspoređenih na 7 nagrada plus 3 specijalne. Prijave i informacije mogu se dobiti putem telefona 714-827 ili 064-225-5346. Prijave se primaju do 20. novembra, a upisnina iznosi 1000 dinara. Nakon turnira 12. decembra biće odigran i Rapid turnir. Prema najavi prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, narednih dana jutro će biti vedra i hladna, ponegde sa slabim mrazem, a u nizijama, kotlinama i dolinama sa maglom. Tokom dana biće pretežno sunčano i relativno toplo vreme, samo se u noći između subote i nedelje u severnim, a u nedelju prepodne i sredinom dana i u ostalim predelima Srbije očekuje prolazno na oblačenje, ponegde uz ređu pojavu veoma slabe kiše. Temperatura će sutra biti nepromenjena, a u nedelju i početkom sljedeće sedmice bit će u porastu i kretaće se od 14 do 22 stepena. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Osobama sa srčanim oboljenjima i astmatičarima se savjetuje izvesna opreznost od meteoropatskih reakcija, mogući su problemi sa snom i glavobolja. Bio je ovo dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.